Poštovani gledalci, dobro jutro. Pratite prvi dnevnik RTK 2. Navršilo se 11 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma. Tada je to bio istorijski sporazum koji je trebalo da označi normalizaciju odnosa Kosova i Srbije. Međutim, već 11 godina čeka se implementacija ključnog dela sporazuma, formiranje zajednice opština sa srpskom većinom. Aleksandar Šljuka iz Nove društvene inicijative smatra da vlada Kosova treba da uputi nacrt statuta Ustavnom sudu Kosova kako bi se realizovala zajednica opština sa srpskom većinom i da bi to bio jedan od neophodnih koraka za prijem Kosova u Savet Evrope. Ja iskreno mislim da će nešto morati se uraditi po tom pitanju. Bilo bi jako naivno, dakle, jednostavno Kosovo primiti u Savet Evrope bez da se učini bilo kakav korak. Oni su rekli, dakle, da će to da bude deo post-monitoringa. Međutim, mi znamo, dakle, da sve ove obaveze koje je Kosovo preuzelo u smislu formiranja zajednice srpskih opština nije poštovalo. Evo, sutra će da bude, dakle, sutra taj 19. april, sutra će se navrši 11 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma, kojim je zapravo zajednica prvi put pomenuta i prvi put se Kosovo, da kažemo, obavezalo da je formirano. Prošlo je, dakle, 11 godina. Istraživač pri Novoj društvenoj inicijativi Milica Andrić-Rakić ocenjuje da bi vlada Kosova trebalo da prihvati nacrt sporazuma na koji se već dugo čeka i da bi, ukoliko Ustavni sud da zeleno svetlo, moglo doći do osnivanja zajednice opština sa srpskom većinom. Ono što je očekivanje Evropske unije od početka ovog procesa je da Kosovo predloženi statut zajednice srpskih opština, koji su obe strane prihvatile, prosledi Ustavnom sudu na potvrdu, nakon čega, ukoliko dođe do pozitivne ocene Ustavnog suda, se kreće u sprovođenje. Ne bi trebalo da dokument koji šalje vlada Kosova bude drugačije sadržine. Ako bude, to onda nije ispunjenje zahteva Evropske unije i glavnih kosovskih partnera sa Zapada. Šljuka smatra da pre osnivanja zajednice opština sa srpskom većinom treba realizovati lokalne izbore na severu Kosova. U takvoj atmosferi zajednica i ne bi mogla da se formira. Dakle, mi prvo moramo da imamo lokalne izbore na severu Kosova. U ovakvoj atmosferi vidimo da se referendum će se verovatno bojkotovati, što znači potencijalno da će ovi gradonačelnici ove skupštine opština možda ostati u ovom sastavu do redovnih izbora koji su sledeće godine, što znači naravno da bi na zajednicu mogli da čekamo minimalno do sledeće godine. Prema pisanju Albanian Posta, ovaj korak će biti uslov da Kosovo 16. 17. maja odlukom Komiteta ministara bude primljeno u ovu organizaciju. Premijer Kosova Albin Kurti sastao se sa zamenicom gradonačelnika Severne Mitrovice Katarinom Mađančić i zamenicom gradonačelnika Zvečana Natašom Tomanić. Kako je navedeno, zamenica gradonačelnika Leposavića Marina Bogojević je učestvovala virtuelno, saopšteno je medijima iz njegovog kabineta. Razgovarali su o situaciji na severu, ali i o zadržavanju građana Kosova na prelazima, kako to tvrdi Kosovo, što Srbija demantuje. Na sastanku je bilo reči o predstojećem referendumu za razrešenje aktuelnih gradonačelnika, koji je zakazan za nedelju 21. april. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani razgovarala je sa ambasadorom Francuske u Prištini Olivierom Guerrouom o glasanju Parlamentarne skupštine Saveta Evrope o pitanju članstva Kosova u toj međunarodnoj organizaciji i očekivanjima od sastanka Komiteta ministara, koji bi trebalo da pruži konačnu odluku po tom pitanju. Osmani se sastala i sa ambasadorima i otpravnicima poslova Švedske, Austrije, Holandije, Finske, Švajcarske, Luksemburga i Belgije u Prištini. Na sastanku su razmenjena mišljenja o daljem toku procesa članstva Kosova u Savetu Evrope, kao i izazovima i mogućnostima. Premijer Kosova Albin Kurti je na sednici vlade istakao da je rezultat glasanja u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope bio izuzetan uspeh za Kosovo i da je završena najkomplikovanija etapa procesa učlanjenja. Na sednici vlade Kurti je govorio i o hapšenju kosovskih policajaca u Srbiji, kao i ubistvu dve žene u Uroševcu i Peći. Premijer Kosova Albin Kurti je naveo da je glasanje u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope bio izuzetan uspeh za Kosovo iz dva razloga. Prvi, završena je najkompleksnija etapa procesa učlanjenja i drugi, iako smo imali potrebu za dvotrećinskim glasanjem, mi smo uspeli da dobijemo 82% glasa.
Septembra 2022. Pravni departman Saveta Evrope potvrdio je da ne postoje nikakve zakonske smetnje da Kosovo postane član ove organizacije, tako da maja 2023. eminentni pravnici su potvrdili da Kosovo ispunjava standarde Saveta Evrope. Građani će imati korist od članstva Kosova u ovoj organizaciji, dok će najveću korist u pogledu svojih prava i zaštite imati nevećinske zajednice i marginalizovane grupe društva. Hapšenje kosovskih policajaca kao i zadržavanje građana Kosova na graničnom prelazu Kurti je ocenio kao čin osvete Srbije za uspeh Kosova ka članstvu u Savetu Evrope. I rekao je da je jučerašnjom akcijom Srbija prekršila niz sporazuma, među kojima su sporazum o slobodnom kretanju građana iz jula 2011. godine, sporazum o slobodnom kretanju građana sa ličnim kartama iz novembra 2022. između zemalja Zapadnog Balkana i osnovni sporazum od februara 2023. godine u Briselu za normalizaciju odnosa i za dobrosusedstvo. Govoreći o ubistvu dve žene u Uroševcu i Peći, premijer Kosova je istakao da ovi zločini pokazuju neuspeh pravosudnog i tužilačkog sistema da uspostavi pravdu. Nedovoljne kazne su kršenje prava žrtava. Kao glas građana mi imamo odgovornost da preduzmemo mere za uspostavljanje odgovornosti tamo gde je to neophodno i da tražimo pravdu po svaku cenu tamo gde ona nedostaje. Pravno i moralno nikome se ne može uskratiti pravo na pravično suđenje, niti pravo na jednaku zakonsku zaštitu, tako da bi imali zaslužene kazne za muškarce ubice, a pravdu za žene žrtve. Odlučni smo da učinimo sve što je potrebno da zaštitimo živote i prava žena i devojaka na Kosovu. Nijedan napor nije prevelik u ovoj suštinskoj borbi za dostojanstvo i jednakost, dodao je Kurti. Ministarstvo spoljnih poslova Kosova saopštilo je sinoć da je zamenik direktora kosovske policije Dejan Janković pušten iz pritvora u Srbiji. Nakon značajnog međunarodnog pritiska, predstavnik Kancelarije Kosova u Srbiji Jetiš Jašari potvrdio je da je zamenik direktora kosovske policije Dejan Janković oslobođen, navodi se u saopštenju Kosovskog ministarstva na društvenoj mreži X. Na poziv načelnika Generalštaba Vojske Srbije generala Milana Mojsilovića, današnjoj vežbi Srbije, Vojske Srbije Vihor 2024, na poligonu na Pešteru prisustvovaće komandant KFOR-a general major Oskan Ulutaš, najavljeno je iz te NATO misije. Vihor 2024 je godišnja vežba koju sprovodi Vojska Srbije. Najavili su je vlasti Srbije, KFOR je obavešten o svojim pripremama, navodi se u saopštenju. Pratili ste prvi dnevnik, slede informacije o vremenu. Na Kosovu 19. aprila jutro sveže, tokom dana umereno do potpuno oblačno, uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, u pojedinim mestima sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom, dok će na planinama povremeno padati sneg. Vetar slab do umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 0 stepeni do 3 stepena, a najviša dnevna od 10 do 14 stepeni. Za vikend pretežno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, a u planinskim predelima i sa snegom. Narednih dana slično vreme. Temperatura malo ispod proseka za ovo doba godine, tako da se u većini krajeva očekuje u intervalu od 14 do 16 stepeni. Tokom dana umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, a na planinama povremeno i sa snegom. U Prištini jutro hladno, tokom dana umereno do potpuno oblačno, vetar slab do umeren. Najniža temperatura 2 stepena, najviša dnevna do 14. podeljka Celzijusove skale.